Manjak padavina i nizak vodostaj rijeka prepolovili su proizvodnju električne energije u hidroelektranama Piva i Perućica. Situaciju mogu popraviti samo obilne padavine, kojih trenutno nema na vidiku, ali u Elektroprivredi garantuju da će, uprkos suši, struje biti dovoljno i za zimu. Okosnica proizvodnje ostaje termoelektrana u Pljevljima. Kada je u pitanju restrikcije, o tome nema ni govora, dakle ponavljamo, svi potrošači u Crnoj Gori, cjelokupan konzum je sigurno snabdjeven, jer se određena količina potrebna za sve potrošače uvozi i snabdjevaju se iz uvoza. Iako je suša pogodila i region, zbog čega je potražnja za uvoznom električnom energijom velika, u Elektroprivredi ne postoji bojazan da struje za uvoz neće biti dovoljno. Direkcija za upravljanje električnom energijom u Elektroprivredi Crne Gore, shodno analizama i planovima, pravovremeno reaguje na sva dešavanja, tako da nema bojazni da bilo koji snabdjevač ostane bez napajanja. Velika potražnja podrazumijeva visoke cijene uvoza, ali u Crnogorskoj energetskoj kompaniji kažu da će cijena struje za sad ostati ista. Na to dodaju neutiče ni činjenica da je proizvodnja struje u termoelektrani skuplja od one u hidroelektranama. Što se tiče svih potrošača u Crnoj Gori, a samim tim i domaćinstava koje najviše interesuje, znači visina računa zavisit će samo od potrošnje. Dakle, ukoliko je ista potrošnja bila u julu i augustu, dakle i račun će biti isti. Dakle, to ne zavisi od trenutne cijene električne energije na berzi. Ipak, zaključuju u Elektroprivredi, cijena struje prije svega zavisi od njenog kretanja na berzi električne energije u Budimpešti, a formira je, u skladu sa Zakonom o energetici, nezavisna regulatorna agencija za energetiku.